أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prevod proučenog ajeta iz sure Al-Bekara, ajet 196, glasi: I trošite na Allahovom putu i svojim rukama sebe u propast ne bacajte. I činite dobročinstvo, sigurno Allah voli dobročinitelje. Kad god Allah dželešanuhu blagoslovi ljude ili zajednicu sa njegovom milošću i dobročinstvom, on također želi bar nešto od nas. Drugim riječima, naše žrtvovanje je osnovno ako želimo da ostvarimo Božju naklonost i blizinu prema nama. Kakvo žrtvovanje je potrebno, možda se pitamo. To žrtvovanje zavisi od vremena. Mi dobro znamo da je za vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellema najvažnije žrtvovanje bilo njihovih života. Nije da tad nije bilo financijskog žrtvovanja, ali žrtvovanje svog života za odbranu muslimana koji su prolazili kroz mnoga mučenja i patnje. Moram da spomenem da u to vrijeme ne samo da su muslimani bili u opasnosti od nevjernika, u opasnosti su bile sve vjerske slobode. Znači, zbog toga žrtvovanje svojih života odlaženjem u odbrambene ratove je bilo nešto najvažnije u tom vremenu. Ali naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je obradovao kad je predskazao da u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama neće biti potrebno žrtvovati živote. Rekao je Jada'ul Harub, što znači on će izbjeći ratove. Dužnost obećanog Mesija alejhi selama je bila da vodi džihad olovke. Za ovaj džihad finansijsko žrtvovanje je vrlo važno, na što je obećani Mesija Mirza Gulam Ahmed alejhi selam rekao: kako je blagoslovljeno ovo vrijeme! Nikome se ne traži da žrtvuje svoje živote. Ovo nije vrijeme gdje se traži da date najveće žrtvovanje. Radije ovo je vrijeme da trošite svoj imetak prema svojim mogućnostima. Kad je obećani Mesija alejhi selam želio da objavi Brahini i Ahmedija knjigu, on nije imao dovoljno novca. Na to je obećani Mesija alejhi selam napisao: kad sam napisao Brahini i Ahmedija, koja je bila moja prva knjiga, nisam imao dovoljno novca da je objavim. Bio sam nepoznata i neprimjetljiva osoba u to vrijeme i nisam znao mnogo ljudi. Počeo sam da se molim svemogućem Bogu i bio sam blagoslovljen sa sljedećom objavom: potresi palmino drvo, slatke i taze hurme će pasti za tebe. Poslije ove objave obećani Mesija alejhi selam je zatražio pomoć od ljudi da objavi ovu knjigu. Svemogući Allah je dao toliko pomoći da je knjiga bila objavljena i tako temelj za pobjedu Islama je bio započet. Obećani Mesija alejhi selam da izrazi svoju zahvalnost ljudima koji su pomogli objavu njegove prve knjige je rekao:
Ja sam preplavljen sa vašom podrškom. Ja nemam riječi da iskažem moju zahvalnost. Sad stoji pitanje zašto ljudi žrtvuju svoje imetke. Da bi mi žrtvovali naš imetak, normalno je da se to neće desiti bez dobrog razloga. Ne vjerujem da postoji čovjek koji ne voli svoj imetak i da ga rado razbacuje. Tu uvijek postoji neki razlog koji je viši od nas. Bilo to da dobijemo milost Božiju ili da jednostavno ispunimo naše moralne dužnosti prema čovječanstvu. Znači razlog treba da postoji. Stara je poslovica da znanje je imanje, pa da pogledamo kroz časni Kur'an, hadise, izreke obećanog Mesija alejhi selama i njegovih hulefa na ovu temu. U časnom Kur'anu možete da nađete na mnogo mjesta da Allah dželešanuhu nas savjetuje i naređuje da trošimo na njegovom putu. Ja ću da navedem nekoliko ajeta koji govore na ovu temu. Ajet 255 iz sura Al-Bekara. Ovi koji vjerujete, trošite od onog što smo vam mi darovali, prije nego što dođe dan u kojem neće biti kupovine ni prodaje, niti prijateljstva, niti posredovanja, a oni koji ne vjeruju silnici su. Na sljedećem mjestu također u suri Al-Bekara, ajet 262 i 263, Allah dželešanuhu kaže: primjer onih koji svoj imetak troše na Allahovom putu je kao primjer zrna iz kojeg iznikne 7 klasova. U svakom klasu 100 zrna, a Allah to dalje uvećava kome on želi. I Allah je darovalac uvećanja i ima trajno znanje. Za one koji svoj imetak troše na Allahovom putu, pa za ono što su potrošili ne prigovaraju i ne vrijeđaju, nagrada je kod gospodara njihovog i nad njima neće biti straha, oni neće tugovati. Ajet 266 sura Al-Bekara. A oni koji svoj imetak troše da traže Allahovo zadovoljstvo i da učvrste svoje duše, nalik su bašči koja je na visokom mjestu. Jaka kiša padne na nju i ona dadne dvostruke plodove, a ako na nju ne padne jaka kiša, onda je i rosa dovoljna, a Allah prozire šta vi radite. Sura Al-Imran, ajet 93. Vi nikako nećete postići dobrotu dok ne budete trošili od onog što volite. A šta god vi trošite, Allah to sigurno dobro zna. Slijedi nekoliko hadisa od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellema na ovu temu. U Sahih Muslimu, kitabu Zekat, se prenosi od Ebu Hurejra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: trošite sa otvorenim srcem, Allah će trošiti na vas. Također u Sahih Buhari, kitabu Zekat, se spominje: svako jutro 2 meleka se spuste, jedan od njih govoreći: o Allah, podari dosta onom koji troši, a drugi kaže: Allahu, uništi imovinu od škrtice. U Tirmiziju se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod potroši bilo šta na Allahovom putu, nagrađen je 700 puta više. U Sahih Muslimu kitabu Zahad prenosi se preko Ebu Hurejre radijallahu anhu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjek je putovao kroz predio gdje nije bilo nimalo vode. Nebo je bilo oblačno i on je čuo glas iz oblaka govoreći: o oblače, natopi baštu od tog i tog.
Poslije ovoga oblak se pomakao do određenog mjesta i kiša je počela da pada po ovoj kamenitoj visoravni. Mali potočići vode su potekli. Ovaj čovjek je pratio potočić do jedne bašte i ugledao je vlasnika te bašte da navodi vodu sa motikom do svojih usjeva. On je upitao vlasnika te bašte: "O Božji robe, kako se zoveš?" Vlasnik mu je odgovorio svoje ime, koje je bilo isto što je čuo ranije iz neba. Vlasnik bašte je onda upitao njega: "O Allahov robe, zašto pitaš za moje ime?" On je odgovorio: "Čuo sam glas iz oblaka da govori: natopi baštu tog i tog." Upitao je: "Mogu li da znam šta ti radiš sa svojom baštom da si postao dostojan takvog blagoslova?" Vlasnik je rekao: "Kad si me već upitao, reći ću ti. Kad sve sazrije i spremno da se ubere, ja dam 1/3 za milostinju. Zadržim 1/3 za sebe i moju porodicu i koristim ostatak za sljedeću godinu." Kako prelijep i poučan primjer naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ostavio. U drugom hadisu Esma bint Ebu Bekr prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ne računajte kad dajete na Allahovom putu, ili Allah će tako postupiti prema vama. Trošite što više možete." Vrlo poučan hadis, svi mi nekad bi da udjelimo, ali prvo preračunamo dok sve zadovoljimo svoje potrebe, pa onda nešto malo što ostane možemo dati u džemat i u dobre svrhe. A i ne razmišljamo da Allah dželešanuhu sve vidi i čuje i da smo malo više darežljiviji na njegovom putu, sigurno bi spustio dosta više blagoslova na nas. Sljedeći hadis je iz Buharija, prenosi Ebu Hurajre radijallahu anhu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Da imam toliko zlata kao planina Uhud, bio bi sretan da ništa od tog ne ostane u roku od 3 dana, osim onoga što je dovoljno da platim svoje dugove." Zamislite sad kad bi ugledali planinu punu zlata. Da li bi mi uradili što je naš Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao? Da li bi samo ostavili za svoje osnovne potrebe ili bi preko noći pokušali da priuštimo sve ugođaje ovog svijeta? Sada skrenemo pažnju na riječi obećanog Mesija alejhi salama na ovu temu. On je rekao: "O vi imućniji ljudi Islama, prenosim vam poruku da bi trebali da pomognete ovu instituciju reforme, koja je započeta od uzvišenog Allaha, sa punim srcem, pažnjom i iskrenošću. Morate da imate u vidu sve aspekte ove institucije sa poštovanjem i što prije možete pomozite. Kogod želi da dodijeli mjesečni iznos prema njegovim mogućnostima bi trebao da to napravi kao da je to njegov dug i trebao bi da daje mjesečni dio bez propusta. On bi trebao da podrazumijeva ovo kao dužnost prema Allahu i ne bi trebao da kasni ili da je spor u plaćanju. Onaj koji želi da plati sve odjedanput, može to da uradi. Ali zapamtite da prave metode koje će da osiguraju nastavak napretka ovog pokreta su ljudi koji zaista brinu u vezi vjere. Oni bi trebali napraviti obavezu sebi da plaćaju određeni iznos svakog mjeseca koji mogu dati s lahkoćom i regularno, osim ako im
ispadne neočekivana okolnost. Naravno, kogod ima mogućnosti da da nešto više od mjesečnog određenog iznosa je dobrodošao. O vi moji dragi, moji voljeni, moje zimzelene grane mog drveta, o vi koji ste Allahovim blagoslovom stupili u bejat zakletvu sa mnom, o vi koji žrtvujete svoje živote, vašu udobnost i imetke na ovom putu. Ja znam da je vaša čast da prihvatite šta god vam ja kažem i da nećete se dvoumiti šta god je u vašoj moći, ali ja ne mogu napraviti obaveznim mojim riječima službu koju vi treba da radite, jer vaša služba, žrtvovanje, bi trebalo da bude iz sopstvenog zadovoljstva, a ne kao obaveza prema meni. Fathi Islam, Ruhani Khazain, knjiga 3, strana 33 do 34. Iz navedenog vidimo da naš obećani Mesija alejhi salam savjetuje da trošimo naš imetak u svrhe džemata, ali nam napomenjuje da mi to radimo kao dužnost prema Allahu dželešanuhu, a ne dužnost prema njemu. Jer ovaj džemat ima misiju da dovede naš lijepi islam u prvobitnu formu, kao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellema, a za to je potrebno imati sredstva, kao na primjer za štampanje knjiga i literature, za organizovanje raznih skupova i tako dalje. Obećani Mesija alejhi salam u Tablik i Risalet knjiga 10, stranica 56, prelijepo objašnjava škrtost i on kaže: ja vjerujem da vjera i škrtost ne mogu da postoje u istom srcu. Onaj koji vjeruje u Allaha sa iskrenim srcem, on ne vjeruje da on samo posjeduje ono što je zaključano u njegovom sefu. Radije on vjeruje da sva bogatstva od svemogućeg Allaha su njegova, tako da škrtost je odvojena od njega kao što je tama od svjetlosti. Sljedećih nekoliko minuta ćemo posvetiti šta su halife iz Ahmedijata rekli na temu finansijskog žrtvovanja. Da krenemo od Hazreti Halifetul Mesiha prvog, koji je rekao: da bi li dobili Allahovu milost je obavezno da morate proći kroz neki strah. Strah od čega? Da li strah od Allaha, strah od neprijatelja, strah od otpadništva nekih ljudi koji su slabe vjere? Ne, ovo nije dovoljno. Činjenica da Allah dželešanuhu kaže: i mi ćemo vas sigurno iskušavati strahom, glađu, gubitkom imetaka, života i plodova. Glad također dolazi od posta, znači ovaj ajet nam govori da postimo i da trošimo na sadaki i milostinji da bi dostigli stanje spašenja. Trošite toliko svoje imovine da postaju manje, a također provodite svoj život u službi Allaha i slično trošite svoju žetvu. Hudba, jun 5. 1908. Halifatul Mesih III je rekao: Allah nas je stvorio za pobjedu Islama. Naš posao je da radimo šta je god u našoj moći i da se žrtvujemo na ovom putu. Iako naši napori su nedovoljni, Allah će da nadoknadi sve sa svojim blagoslovom. Naše duhovno oko može da raspozna pobjedu Islama u horizonu trenutnih nemira, ali mi i dalje moramo da se žrtvujemo za to i moramo da trošimo vrijeme i novac na ovom putu. Dželsa Salana Kadijan 1978. godine. Halifatul Mesih IV je rekao: razlog zašto časni Kur'an
u više navrata naređuje financijsko žrtvovanje jeste zbog toga što ovo žrtvovanja očiste narod i njihova srca. Kao rezultat toga vjernik postigne veću takvu, što znači bogobojaznost. Društvo je reformisano i osvježeno i odstrani mnogo loših stvari. Ja ne mogu a da ne podsjetim džemat na ovo, jer istinita filozofija i duh žrtvovanja jeste da ste kao prosjaci na Allahovom putu. Ako se ne žrtvujete, onda ste vi gubitnici. A časni Kur'an nas uči da oni koji se žrtvuju na Allahovom putu, njihovi imeci su blagoslovljeni od njega. Jednu tačku koju časni Kur'an nam predstavlja je da vi ćete postati bogatiji kad budete trošili na Allahovom putu, jer dok to radite doći ćete bliže onome koji je samodovoljan, a ako se odvojite od njega postaćete siromašni. Zato kad vjerske zajednice zaborave na financijsko žrtvovanje, pogođene su nesrećom. A sa druge strane, ako željno se žrtvuju, blagoslovljeni su sa bezbroj blagoslova. Moramo razumjeti ovu tajnu i koristiti je za nacionalni ekonomski razvoj. Džuma, septembar 28. 1990. Trenutni halifa Hazreti Mirza Masrur Ahmed, halifatul Mesih V, za nove Ahmedi i njihova financijska žrtvovanja je rekao: ako je navika od početka ulivena da se plaća čenda, što znači mjesečno davanje u džemat, i ako im se kaže da je Allah naredio da se žrtvujemo za svoju religiju, njihovo vjerovanje će se učvrstiti i prilagodit će se da plaćaju čendu mjesečno. Postoji toliko novi Ahmedi muslimana da im nije ni spomenuto da trebaju da se finansijski žrtvuju. Da je ova navika ulivena u nove Ahmedi iz Indije i Afrike, ne samo da bi naše čende se povećale, ali i naš broj članova bi se povećao. Želim da podsjetim džemat još jednom da uspostavite veze i da ih proširite i također da se posvetite prema terbijatu, što znači učenju i moralnom treningu članova. Odstranite svoj umor i dovedite ove nove članove da udjeljuju i žrtvuju se finansijski i ako na početku plate samo mali iznos, slično roditelji bi trebali da uključe svoju novorođenčad u finansijsko žrtvovanje. U slučaju vakfena od djece, najbitnije je da se uključe u ovaj sistem. Hudba, novembar 5. 2004. Dok ovo možda će da zvuči negativno na neke koji nisu upućeni na značaj finansijskog žrtvovanja i mogu da pomisle da iz navedenog sadržaja se traži novac za dobrobit ovog džemata, ako ste svjesni svog gospodara i njegovih naređenja, ovakve misli će da vas napuste, jer dobro znate da Allah to želi od nas, za naše dobro, da nas sačuva oholosti i nevjerovanja. Halifin posao je da nas podsjeti na naše dužnosti, da bi dostigli Božju ljubav i naklonost, a ne da bi našim ulaganjem džemat napredovao. Ovaj džemat će, inša Allah, da napreduje i da nastavlja sa svojim radom i misijom do sudnjega dana, što je obećato od našeg gospodara. Da li mi ulagali ili ne, Allah uvijek pošalje prave vjernike da se žrtvuju na njegovom putu. Da dragi Allah se smiluje svima nama, da nam financijska ulaganja i žrtvovanja na Allahovom putu ne budu teška.
آمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.